Pozitivan trend priliva sredstava u budžet Tuzlanskog kantona. Žene Srebrenice na mirnim protestima u Tuzli danas zatražila istinu o počinjenim zločinima i kažnjavanje zločinaca. Na području općine Gračanica u toku čišćenje lokalnih vodotoka, koji su u poplavama do sada činili najveće štete. Počinje snimanje serije o prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću. Večeras počinje osmodnevni najveći regionalni filmski događaj 23. Sarajevo Film Festival. Nakon tropskih toplih dana od sutra do 15. augusta slijedi zahlađenje. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Zada Pharmaceuticals. Dobro veče, cijenjeni gledatelji. Priliv sredstava u budžet Tuzlanskog kantona u drugom kvartalu finansijske godine bolji je u odnosu na prvi kvartal, ali i na isti period prošle godine. Međutim, situacija u budžetu je i dalje složena zbog akumuliranog deficita od 56 miliona maraka, ali zbog činjenice da je najveći iznos otplate vanjskog duga u ovoj godini. To dodatno opterećuje budžet, no i dalje se radi na njegovoj stabilizaciji. I u narednom periodu kantonalno ministarstvo financija zbog složene situacije u budžetu pokušat će da kroz izvršavanje proračunskih pozicija ne dovede u pitanje izvršavanje rashoda i obaveza prema budžetskim korisnicima. Cilj je održati financijsku stabilnost. Najveći problem je akumulirani deficit i otplata vanjskog duga, no priliv sredstava u drugom kvartalu ove godine ohrabruje. Situacija je, dakle, na neki način bolja u ovom drugom kvartalu u odnosu na prvi kvartal i općenito situacija za prvi šest mjeseci je, kad je pitanje izvršenja budžeta, po osnovu direktnih poreza bolja u odnosu na isti period prošle godine, dok su, evo, indirektni porezi, kad je gledano procentualno izvršenje u odnosu na isti period prošle godine, 1,10 indeksnih poena ispod izvršenja za isti period prošle godine. Prihodi od PDV-a su za prvih šest mjeseci na nivou izvršenja od 98% u odnosu na isti period prošle godine. Donekle, drugi kvartal sa prihodima je kompenzirao značajni nedostatak priliva prihoda u prvom kvartalu, koji je bio manji u odnosu na isti period prošle godine. Porez na dohodak je za 10% veći u odnosu na njegovo izvršenje prošle godine i u skladu je sa projekcijama Federalnog ministarstva financija. Najznačajniji rast smo imali kad je pitanje porez na dobit preduzeća i on je u odnosu na planske veličine koje smo dobili od Federalnog ministarstva financija kroz projekcije prihoda za 2017. godinu, izvršenje u značajnijem obimu premašeno u odnosu na te planske veličine, tako da imamo negdje 173 indeks, znači 73% iznad izvršenja prošle godine. Kada je riječ o budžetu Tuzlanskog kantona, poboljšanja su ostvarena zahvaljujući provedenim mjerama za stabiliziranje i kresanjem troškova, dok su poticaji za zapošljavanje rezultirali porastom priliva sredstava od direktnih poreza. Mirnom protestnom šetnjom žene Srebrenice i ovog 11. u mjesecu podsjetile su na 11. juli 1995. godine, kada je počinjen genocid nad civilnim stanovništvom ovog kraja. Pravda za ubijene moguća je samo ukoliko se osudi što više onih koji su pravili planove i činili zločine. Tuga i bol majke Hajre Čatvić ni 22 godine nakon genocida u Srebrenici ne prestaje. Izgubila je sina i mnogi članove šire porodice. Majke Srebrenice, ali i one iz Vlasenice, Bratunca, Zvornika i Žepe danas su poručile domaćim, ali i stranim institucijama da će istrajati u svojim zahtjevima. Preko 1000 još porodica koje nisu pronašle svoje najdraže, međutim mnoge su i umrle koje nisu dočekale da ukopaju. Borimo se za isto tako za pravdu, za oni koji su činili zločine, a nisu privedeni licu pravde da odgovore za zločine koje su činili, za genocid u Srebrenici. Međutim, eto, kao što vidite, sve to ide sporo. Majke Srebrenice je preživjeli ističu da odgovornih za genocid ima još. Naglašavaju da je na nadležnim institucijama da ih pronađu i dovedu pred lice pravde. Nismo zadovoljni ni sa ekshumacijama, sa identifikacijama. Imam osjećaj da svima odgovara da to što duže traje, da ljudi imaju pozicije, vjerovatno da primaju plate, da vod ono, ali zaista smo ogorčeni. Svaki smo mjesec ovdje, sad smo malo
pojačali ovako je moguće pojačati ljudsku svijest o ovome, da svaki međus bar koliko toliko majki, žena dostojanstveno dođe i učestvuje u ovoj bolni, koliko je moguće, koliko smo omogućen se da nešto učinimo, bar da na neki način odamo počast, da se ne osjećamo krivima što čutimo. Majkama Srebrenice danas su se pridružile i predstavnice Medžlisa islamske zajednice Kladanj i građani Tuzle. Nakon snijega, mrazeva, teških tržišnih poremećaja u otkupnim cijenama maline, lošeg uroda šljive, jabuke i kruške, a sada i suše koja će uzeti svoj danak, poljoprivredni proizvođači su bili zabrinuti zbog izmjene kvote za izvoz voća i povrća u Hrvatsku, u kojoj je danas, kako je bilo najavljeno, na snagu stupio novi pravilnik o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća s tržišnim standardima, kojim su takse za uvoz smanjene sa 2000 na 90 kuna. Pravilnik je stupio na snagu objavom u službenim novinama, a nove cijene naknada za uvoz primjenjivaće se od sutra. Poljoprivredne proizvođače i izvoznike voća iz Tuzlanskog kantona obradovala informacija da će Hrvatska vratiti stari pravilnik o inspekcijskom nadzoru i kontroli usklađenosti voća i povrća, po kojem je taksa za uvoz voća i povrća u Republiku Hrvatsku ponovno 90 kuna. Inače, najviše su bili zabrinuti proizvođači šljive, po kojoj je, zahvaljujući njenom kvalitetu, Tuzlanski kanton poznat u cijeloj Europi. Posljednjih godina poljoprivrednici jedva preživljavaju nove namete. U posljednjih 7-8 godina već imamo 3 intervencije. Imali smo i prošle godine uvođenje određenih taksi, imali smo i 2012. isto. Evo i u ovoj godini i pomislimo da je riješen problem. Prošle godine je bilo najava da će to prevaziti se, međutim, evo po informacijama s kojim raspolažemo izgleda da će doći do povlačenja tog pravilnika. Ali ipak mislim da su poljoprivredni proizvođači zabrinuti tim mjerama koje iz godine u godinu nenajavljeno se desi i dovodimo u tešku situaciju ne samo poljoprivredni proizvođači nego i oni privredna društva koja se bave otkupom i izvozom voća van granica Bosne i Hercegovine. Kako se moglo očekivati, u međuvremenu stigla je pozitivna vijest iz Hrvatske. Nakon jutrašnjih posljednjih konsultacija sa ministrom Tolušićem, od ministra Tolušića zvanično smo obavješteni da će Hrvatska od sutra da povuče, ili ako hoćete, ako to bolje zvuči, da izmeni svoj postojeći pravilnik o fitosanitarnom nadzoru, odnosno o cjenovniku i stvari, odnosno cjenovnik se vraća na stanje od prije uvođenja ovih najnovih mjera Hrvatske, što znači da će od sutra fitosanitarna kontrola da košta, kao što je to bilo i ranije, 90 kuna. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine izrazila je zadovoljstvo zbog ukidanja nepotrebno uvedenih vancarinskih barijera za izvoz poljoprivrednih proizvoda iz Bosne i Hercegovine u Republiku Hrvatsku. Komora je u ime domaćih izvoznika i proizvođača zahvalila na aktivnostima Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa, a posebno ministru Mirku Šaroviću, koji je osim zajedničkih aktivnosti sa ministrima Srbije, Hrvatske i Makedonije, te u direktnim kontaktima sa premijerom Andrejom Plenkovićem i resornim ministrom Hrvatske, uspio da u vrlo kratkom roku doprinese poništenju novog pravilnika o inspekcijskom nadzoru. I srbijanski ministar trgovine Rasim Ljajić potvrdio je da je carinski rad zemalja regije sa Hrvatskom završen. I u narednim minutama dnevnika govorimo o poljoprivrednoj proizvodnji. Slijedi priča naše reporterske ekipe zabilježena u, kako je mnogi zovu, dolini lubenica nadomak Lukavca. Porodica Sedinović više od 10 godina proizvodi lubenice, a ove godine zasadile su je na površini od 25 dunuma. Visoke temperature za sada se nisu negativno odrazile na njihovu proizvodnju. Na autoputu Tuzla-Doboj mnogi se zaustavljaju na štand kod Muje. Svjež Bostan mami mnoge kupce koji putuju ovim dijelom, a ima i onih koji namjenski dođu ovdje u kupovinu. Proizvodnja Bostana porodični je biznis Sedinovića već više od 15 godina. Ove godine lubenicu su zasijali na oko 20 dunuma i sa pravom je mnogi zovu dolinom lubenica. Ovo je Bostan koji se sadi direktno u zemlju sjemenka. Ovo nije kalem na bundu.
Ovo znači direktna sjemenka u zemlju. I glavni moj prioritet kad ja trgam bostan je ova loza, ako vidite, ta loza kada je meni suha, onda ja nju trgam, ova lubenca je zrela. Ideja za sadnju bostana krenula je od Edinovog oca. Muja ga je tokom proteklih godina izgradio ime i zadobio povjerenje kupaca. Ovo je težak posao, kaže. Međutim, volja za uspjehom je ono što odlikuje ovu porodicu i zbog toga danas u ovom biznisu bilježe dobre rezultate. Svaki poljoprivredni napor je težak. Onda nekad je lakše proizvesti nego prodati. Moraš biti tigra pa da prodaš. I moraš imati ime i robu. Onda, što se tiče svega, opet moraš gledat mušterija da bude zadovoljna. Ova porodica ima registrovan obrt. Proizvodnja bostana ne ulazi u program za poticaje, pa im to otežava rad. Osim bostana, članovi ove porodice sade i jagode. Visoke temperature nisu mnogo naškodile usjevima. Međutim, sada se plaše da kiša i led ne naškode procesu proizvodnje. Ostalo sve mogu riješiti, kažu. U nastavku dnevnika. Na području općine Gračanica u toku čišćenje lokalnih vodotoka, koji su u poplavama do sada činili najveće štete. Počinje snimanje serije o prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću. Večeras počinje osmodnevni najveći regionalni filmski događaj, 23. Sarajevo Film Festival. Nakon tropskih toplih dana od sutra do 15. augusta slijedi zahlađenje. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine najoštrije se protivi da se sredstva dobijena naplatom klirinškog duga od Rusije u dijelu koji pripada Federaciji Bosne i Hercegovine, a radi se o iznosu od oko 72,5 miliona američkih dolara, utroše za saniranje fonda penzijsko-invalidskog osiguranja i socijalna davanja u federaciji, saopćeno iz udruženja. Ističu da su sredstva dobijena naplatom klirinškog duga rezultat privrednih aktivnosti kompanija iz Bosne i Hercegovine realiziranih prije rata na tržištu tadašnjeg Sovjetskog saveza. Tvrde da je ulaganje sredstava u jačanje realnog sektora privrede u Federaciji Bosne i Hercegovine i infrastrukturu, ulaganje u nove tehnologije, povećanje izvoza, povećanje BDP-a države, što automatski dovodi do otvaranja novih radnih mjesta, povećanja naplate indirektnih i direktnih poreza, a samim tim i trajnijeg stabiliziranja penzionog i zdravstvenog fonda, te sigurnijih socijalnih davanja, poručuju iz Udruženja poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. U nastavku ćemo do Gračanice, gdje World Vision provodi projekat Održivi oporavak na lokalnom nivou, u okviru koga se realizira čišćenje dva lokalna vodotoka u Lukavici i Orahovica rijeci, koje su u toku dosadašnjih poplava činili najčešće štete. Orahovička i Lukavička rijeka su u dosadašnjim poplavama, posebno 2014. godine, načinile velike štete u mjesnim zajednicama Orahovica i Lukavica. Općina Gračanica je regulaciju, odnosno čišćenje ovih vodotoka, kandidovala organizaciji World Vision u okviru projekta Održivi oporavak na lokalnom nivou. Potpisivanjem ovog ugovora nastavljamo saradnju sa World Vision, kod kojeg smo mi kandidovali vodotoke koji jesu za intervenciju, za čišćenje i za uređenje, koji su stradali u toku poplava, da bi oni imali bolju protočnu moć i da se više ne bi dešavale stvari koje su se desile 2014. godine. Čišćenje ova dva vodotoka treba biti okončano do kraja mjeseca. Samim projektom predviđeno je da se u saradnji sa civilnim zaštitama, sa lokalnim samoupravama kreiraju intervencije koje će pomoći da dugoročno otklonimo posljedice poplava. Tako da evo u Gračanici govorimo o dva lokaliteta, lokalitetu Lukavičke rijeke i Orahovačke rijeke, gdje ćemo vodotok sanirati, odnosno pročistiti korito ove dvije rijeke, kako bi u slučaju budućih padavina i povećanog dotoka vode spriječili plavljenje okolnih mjesta i domova. World Vision u ovom projektu zaista vidi mogućnost da zajedno sa lokalnim samoupravama identifikuje sve ono što predstavlja opasnost za građane, posebno za djecu na opštini Gračanica, i da evo kroz ove intervencije koje su u saradnji sa civilnom zaštitom kreirane
otklonimo sve ono što je moguće u skladu sa sredstvima koja su na raspolaganju. Što se tiče samog projekta, danas potpisano dva ugovora sa dva dobavljača, ukupna vrijednost je 27.000 konvertibilnih maraka, a ovaj neki neutrošeni dio svakako ćemo u saradnji sa dobavljačima i sa lokalnom samoupravom nastojati iskoristiti u narednom periodu. Ovaj projekat ima i drugu fazu. U saradnji sa civilnom zaštitom i sa drugim akterima u zajednici revidirati plansku dokumentaciju zaštite i spašavanja i u skladu sa predloženim mjerama izvršiti nabavku materijalno-tehničkih sredstava u iznosu do 10.000 konvertibilnih maraka i evo to ćemo sigurno završiti do kraja ove kalendarske godine. Slični projekti se realizuju u 5 općina na području BiH i to 4 u federaciji i 1 u Republici Srpskoj. Snimanje prvih kadrova turskog miniserijala od 6 epizoda o prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine Ali Izetbegoviću očekuje se za nekoliko dana u Bosni i Hercegovini, a turskoj publici bi trebala da bude predstavljena za nekoliko mjeseci. Serijal za tursku državnu televiziju radi turska produkcijska kuća. Pripreme za snimanje prvih kadrova već odavno traju, a uloge će tumačiti turski i najvjerovatniji bosansko-hercegovački glumci. Režiser Ahmed Imamović smatra da se radi o velikom projektu jer je Alija Izetbegović obilježio jednu historijsku epohu u Bosni i Hercegovini. Miniserija od 6 epizoda tematizirat će bitne epizode iz života Alije Izetbegovića, prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, i obuhvatit će period od njegove rane mladosti 1944. godine, period u kojem je postao istinski vođa bošnjačkog naroda, pa sve do smrti 2003. godine. Ovaj serijal tematizira i genocid nad Bošnjacima, koji je jedna od najvećih ljudskih tragedija. Porodica je istakla da neće dozvoliti da Alija Izetbegović ikada ode u zaborav. Ono što je jako važno i na čemu insistiramo mi kao porodica, jeste da se njegov lik precizno prikaže. On je istorijska ličnost i trebalo bi, i može se to, jeli, njegovi prijatelji, njegova djeca su još uvijek tu, možemo biti konsultovani, njegov lik se može i treba se prikazati veoma precizno i, kao što rekao, porodica je tu na dispoziciji i posebno će se o tome brinuti moja sestra Sabina Berberović, kao i njena kćer Nađa Berberović koja radi u muzeju. Ali Izetbegović. U početku jeste bilo nekih malih neusaglašenosti, ali su se uglavnom ticale možda jednog previše prikazivanja, previše idealiziranog lika rahmetli oca, gdje je on izgledao kao jedan veliki dobrica, onako jedan čovjek koji je sav satkan od ogromnog strpljenja i dobrote i tako dalje. Mi smo pokušali da malo i veoma emotivan. Mi smo pokušali malo da sliku učinimo realističnijom. Generalni direktor TRT-a i vlasnik turske producentske kuće kazali su kako je do danas snimljeno mnogo dokumentarnih filmova o rahmetli Ali Izetbegoviću, ali da je ovo prvi put da se snima na ovakav način. Ipak serija Alija nije serija koja tretira Aliju Izetbegovića kao političara, već serija koja želi sagledati Izetbegovića kao oca, roditelja, suparnika u šahovskoj partiji, ali i suparnika za pregovaračkim stolom. Kazali su da su zadovoljni saradnjom sa režiserom Ahmedom Imamovićem. Rahmetli Alija Izetbegović. Alija Izetbegović je bio jedan veliki lider koji je vodio borbu u mnogim frontovima, a koji je bio jedan pravi lider svojoj politici, građanima svoje zemlje. Te vrline koje su ga krasile kao velikog lidera, vjerovatno se neće tokom istorije se na njih neće zaboraviti. Današnji dobri odnosi, izuzetno dobri odnosi između naših dviju zemalja su i plod jedne bliskosti na jednom drugom nivou, moralnom nivou. Ali ja o tebe ne mogu miniti. Kada sam pratio ekipu za miniseriju Alija, koja se sastoji od 6 epizoda, pazio sam da učešće ljudi iz Turske i Bosne i Hercegovine bude podjednako. Jer sam svjesna da moram pronaći predstavnik kulture, jer Alija nije karakter po kojeg je dovoljno da se opiše samo plebišni Turske. Iz ovog razloga smo našli režisera iz Bosne i Hercegovine, gospodina Ahmeda Imamovića.
Planirano je da snimanje serije traje 75 dana u Sarajevu, Mostaru, Tarčinu, Blagaju, Konjicu i Počitelju. Najavljeno je iz ambasade Turske u Bosni i Hercegovini. A projekcijom filma Druga strana nade, reditelja Akija Kaurismakija, u Narodnom pozorištu Sarajevo večeras će početi osmodnevni najveći regionalni filmski događaj, 23. Sarajevo Film Festival. Na ulicama glavnog grada Bosne i Hercegovine uveliko se osjeti festivalska atmosfera. Karakteristične crvene festivalske zastavice nalaze se posvuda najavljujući početak ovogodišnjeg 23. festivalskog izdanja, koje će trajati do 18. augusta. Na ovogodišnjem 23. Sarajevo Film Festivalu bit će prikazano ukupno 235 filmova iz 54 zemlje, a očekuje se da će hiljade ljudi iz različitih dijelova svijeta od 11. do 18. augusta odabrati bosansko-hercegovačku prijestolnicu za mjesto odmora i uživanja. Ovogodišnji Sarajevo Film Festival donosi 43 svjetske i 23 međunarodne premijere. Biće prikazano 111 dugometražnih, 124 kratkometražna, 137 igranih, 70 dokumentarnih i 28 animiranih filmova. Tu su i komedije, i akcija, i drama, i naravno BH svjetska premijera, u stvari svjetska premijera BH filma Žaba. Tako da mislim da publika će moći da izabere od dječjeg programa do mladinskih filmova, do kinoskopa, do takmičarskog art house filmova, do openera. I mislim da je to presjek. Ovogodišnji dobitnik nagrade Počasno srce Sarajeva za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti je istaknuti reditelj Oliver Stone. Ovo priznanje bit će uručeno i komičaru Johnu Cleese-u. U njegovu čast prikazat će se i film Riba zvana Vanda. Ovogodišnji Sarajevo Film Festival bit će otvoren filmom Druga strana nade, filmskog reditelja Akija Kaurismakija. Nakon tropskih toplih dana od sutra do 15. augusta slijedi zahlađenje koje će sigurno mnogima goditi. Federalni hidrometeorološki zavod javlja da se jutarnje temperature u tom periodu zahlađenja u Bosni očekuju do 15 stepeni, a maksimalne dnevne u Bosni kretaće se do 27 stepeni. Novi frontalni poremećaj prognozira se 17. i 18. nakon čega se očekuje stabilizacija 22. augusta. Toliko u večerašnjem dnevniku, nastavku sportske aktuelnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Se pamte, stvaraju se godinama. Neko uvijek mora davati više, da bismo svi zajedno rasli i ispričali nove priče. Dobre priče nastavljamo. BH Telekom. Za svoju kožu biram uvijek samo najbolje. Ekskluzivni proizvod Selton Gel i micelarna voda posjeduju visok standard kvalitete i brzo daju vidljive rezultate. Za pozitivan učinak proizvoda, zaslužan je dodatak puževe sluzi. U najkraćem roku uz Selton Gel i Selton micelarnu vodu riješite se bora, akne, strija, ožiljaka i staračkih pijeka. Potražite u svim apotekama. U četvrtom kolu nogometne premijer lige Bosne i Hercegovine Sloboda očekuje novo gostovanje. Nakon što su prošlog vikenda kod Krupe osvojili prvi bod ove sezone, sutra Tuzlaci igraju protiv Viteza.
Šef stručnog štaba Vlado Jagodić je na današnjoj konferenciji za medije istakao da je zadovoljan odbranom koja je po njemu sve bolja, kao i fizičkom spremom svojih igrača. Međutim, veliki problem predstavlja realizacija na čemu je s ekipom radio tokom ove sedmice. Nada se da će napokon proraditi ofanzivci, iako će igrati na jednom od najloših terena u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Respektuje sastav Viteza, ali smatra da Sloboda ima kvalitetniju ekipu, što će morati potvrditi i na terenu. Očekujem utakmicu koja je upravo adekvatna trenutnim rezultatima jedne i druge ekipe, jer ne treba zaboraviti da i Vitez ima jedan postignuti gol i samo tri primljena u tri utakmice. Ako uzmemo u obzir ovo prethodno što sam rekao po pitanju kvaliteta podloge na kojoj se igra, znači ne možemo očekivati neku vrhunsku utakmicu, ali možemo očekivati jednu takmičarsku, taktičku utakmicu gdje ja se nadam da će napokon i onaj tas mali na vagi sreće koji je potreban da se dođe do pozitivnog rezultata ovaj put biti na našoj strani. Stoper Aleksandar Ignjatović je dodao da su igrači svjesni mršavog bodovnog salda nakon tri odigrana kola i da će sve od sebe kako bi se iz Viteza vratili sa pobjedom. Sigurno da nismo u situaciji bilo kome da pretimo, međutim mi u Vitez idemo, sigurno ne idemo sa belom zastavom. To je možda jedna dobra prilika da osvojimo sva tri boda koja bi nam sigurno puno značili u nastavku prvenstva, pogotovo pošto znamo da nam šampion dolazi naredno kolo. Kao što je šef rekao, imamo dosta problema oko sastava, par glavnih igrača u napadu nam ne igrajemo i tu problem sa realizacijom, međutim mislim da smo dovoljno pametni i iskusni u ovom trenutku da zbijemo redove i da pokažemo da smo pravi u Vitezu. Stručni štab Tuzlanskog premijer ligaša ponovo ima problema sa igračkim kadrom. Pored Krpića i Husića u kombinaciji za meč sa Vitezom nisu ni Zukić i Herolahović, dok je upitan i nastup Osmanegića. Utakmica Vitez Sloboda igra se sutra od 17 sati. U 20 sati počet će susret Zrinski Krupa, dok od 20 sati 30 minuta igraju Željezničari Borac. Tri utakmice na programu su nedjelju. Od 16 sati i 30 minuta snage će odmjeriti Čelik i Radnik, dok će sat vremena poslije početi susreti Mladost Sarajevo i Gošk Široki Brijeg. Kadetska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine danas će protiv selekcije Češke igrati meč drugog kola Evropskog prvenstva B divizije za igrače do 16 godina koji se održava u Bugarskoj. U prvom meču mladi košarkaši Bosne i Hercegovine pobijedili su Norvešku 91-58, dok su Česi u svom prvom meču bili bolji od selekcije Slovačke 59-53. Najbolje dvije selekcije svake grupe plasirat će se u četvrtfinale takmičenja, dok će ostali timovi igrati za plasman od 9. do 24. mjesta. U A diviziju će se plasirati najbolje tri selekcije prvenstva, a najslabija će ispasti u C diviziju. Utakmica Bosne i Hercegovine Češka počinje u 19 sati i 30 minuta. Djetetu napuni kredit. Dopunite Ultra kredit iz udobnosti vašeg doma. Putem Moje TV dajemo više. Beva Telekom. Samo najbolje za vašu kožu. Selton gel i Selton micelarna voda. Potražite u svim apotekama. Svaki dan krećemo na put da vaše pošiljke sigurno stignu onima koje volite. Primamo i isporučujemo brzo između Ding i Dom. BH Posta Ekspres. Nama se vjeruje. BH Pošta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. U Bosni i Hercegovini sunčano i vruće. Sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Jutarnje temperature zraka od 10 do 16, na jugu od 17 do 22, a dnevne od 27 do 32, na jugu do 35 stepeni.
Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog Mediapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živinice. Meteorološka prognoza će biti povoljnija u odnosu na prethodne dane, ponajviše zahvaljujući osvježenju u vidu padavina i nižih temperatura. Na jugu će biti sunčanije uz sjeverno strujanje, što će ugodno djelovati na većinu populacije, dok će u centralnim i sjevernim područjima duže zadržavanje na oblake i padavine tokom dana uzrokovati slabije poteškoće kod meteoropata. Frekvencija vozila danas je pojačana, pa apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da budu maksimalno oprezni i da poštuju saobraćajne propise. Na graničnom prelazu Doljani povećana je frekvencija vozila u oba smjera, a zadržavanja su oko 60 minuta. I na graničnom prelazu Bosanski Brod frekventno je u oba smjera. Na graničnom prelazu Bosanska Gradiška na ulazu u Bosnu i Hercegovinu čeka se do 45 minuta, a ista zadržavanja su i na prelazima Izačić i Velika Kladuša, ali pri izlazu iz Bosne i Hercegovine. Na graničnom prelazu Osoje na izlazu iz Bosne i Hercegovine čeka se do 40 minuta. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja su nešto kraća.